govor o namazu ne spada u polje prvoga rukna la ilahe, već čovjek može biti od onih koji su negirali, čovjek može biti od onih koji su negirali pravo na ibadet svakome drugom ima Allaha subhanahu wa ta'ala, pa nije mušrik i ne čini širka i tekfiri mušrike i nije brat mušrika, već se njih odriče, i nije tagut, ne pripisuje sebi neko od Allahovih svojstava i prava, niti poziva druge da mu to priznaju. Međutim, da nakon što je ostvario rukn, prvi rukn šehadet, odnosno rukn negacije, da zapadne u to da ne uspije da ostvari rukn potvrde, pa da nakon što on nije tagut i nije mušrik, da bude mustekbir, da bude mustekbir, da bude onaj koji ima kibura, koji se oholi nad ibadetom Allahu subhanahu wa ta'ala i koji ne želi da ga obožava. On ne traži da njega obožavaju, pa nije tagut. On ne obožava druge, pa nije mušrik. Ali on ne obožava Allaha, pa nije musliman, jer nije otvario rukn potvrde. Jer se islam krši tagutijetom, širkom i kibrom. Znači, čovjek izlazi iz islama ili uopšte nije u islamu zbog svoga tagutijeta, jer umjesto da Allahu prizna sva uzvišena svojstva i sva lijepa imena i hakove njegove, pripisuje nešto toga sebi i poziva ljude da mu to priznaju, da ga obožavaju na taj način, da mu se pokore umjesto Allahu subhanahu wa ta'ala, pa je tagut, ili je skršio svoju vjeru i nije u islamu zbog širka, jer je to priznao nekome drugome pravo na ibadet mimo Allaha subhanahu wa ta'ala, ili nije u islamu zbog toga što Allahu nije usmjerio sve svoje ibadete, nije ih usmjerio drugome, ali ih nije usmjerio ni Allahu subhanahu wa ta'ala, pa je mustekbir. Allah subhanahu wa ta'ala kaže: inne ladhine yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dahilin. Oni koji se ohole, oni koji se ohole nad ibadetom meni, oni koji se ohole pa neće da me obožavaju, da mi čine ibadet, oni će sigurno ući u džehennem poniženi, posramljeni, postiđeni. A ne kao što jedan čudak prevodio, ući će sigurno u džehennem ponizno. Ponizno je, dakle, osobina Allahovih robova, skrušenost i poniznost, a ovdje je riječ o poniženosti. Ovdje nije nepoznavanje arapskog jezika, već nepoznavanje svoga sopstvenog jezika u pitanju. Dakle, ući će sigurno u džehennem poniženi, posramljeni i kažnjeni. Dakle, govorimo o namazu, ne bismo ni shvatili da makoliko se čovjek odrekao širka i mušrika i makoliko protekfirio mušrike i tagute i ne bio mušrik i tagut sam, nije musliman sve dok Allahu subhanahu wa ta'ala ne ostvari rukan potvrdu, odnosno dok Allahu subhanahu wa ta'ala ne uputi sve ibadete. Ne sve ibadete, već da nikome ne uputi ništa od ibadeta mimo Allaha subhanahu wa ta'ala, a da Allahu uputi ono što mora da bi bio musliman, a to je prevashodno namaz Allahu subhanahu wa ta'ala 5 puta dnevno.